Danas smo se okupili da održimo prvu konferenciju za štampu tokom ove godine. Povod naše konferencije su dva nova aparata koje je dobila opšta bolnica Pirot. Na ovaj način nastavljamo tradiciju koju smo uspostavili prošle godine da probamo da se bar svaki mesec dobijemo po neki novi aparat. O čemu se radi? Zahvaljujući donacijama lokalnog akcijonog plana opšte bolnice Pirot, odelenje ginekologije, odnosno služba ginekologije, dobila novi savremeni ginekološki sto koji je već u upotrebi od pre par dana. Kasnije ćete imati priliku da vidite taj aparat i da se upoznate sa načinom njegovog funkcionisanja. Drugi aparat koji stiguje je zahvaljujući donacije Češke razvojne agencije, to je sterilizator najnovije generacije koji je, ima dva izvora energije. Na taj način bi se šparalo u smislu da dosadašnji aparati su koristili samo paru koju stvara naša kotlarnica, a ovaj novi aparat ima i dve mogućnosti, da koristi paru koju stvara naša kotlarnica i da koristi električnu energiju kao izvor stvaranja pare. Benefit je u smislu da ćemo u letnjim periodima, kada nemamo obaveze da radi centralna kotlarnica, moći da koristimo kao izvor energije struju i na taj način bi se ušparila znatna sredstva u pogledu mazuta. To su ta dva nova aparata koja smo dobili u toku ovog meseca. Nadamo se da ćemo nastaviti tako i dalje i da će naši pacijenti imati zadovoljstvo da budu pregledani, da budu lečeni i da budu ispitivani u savremenim uslovima i sa savremenom opremom. Što se tiče vrednosti navedenih aparata, ginekološka stolica košta 400.000 dinara, a donacija Češke razvojne agencije za sterilizator je oko 40.000 eura.